Uz pomoć i saradnju USAID-ovog Diaspora Investa organiziran je treći lider projektu u Bosni i Hercegovini. Namijenjen je mladim poduzetnicima koji su kroz dvosedmični edukativni program razvili vlastiti biznis plan s ciljem predstavljanja potencijalnim investitorima. Učesnike lider projekta u protekle 2 sedmice educirali su istaknuti ekonomisti i stručnjaci Ivy Biznis škole iz Kanade. Imali su priliku da unaprijede vlastite poslovne vještine, savladaju analitičke alate, upoznaju procese odlučivanja, a na samom kraju treninga od njih se očekivalo da razviju vlastiti biznis plan koji će predstaviti potencijalnim investitorima. Uživali smo u našem vremenu provedenom u BiH, ali i sarađivanju sa bosansko-hercegovačkim poduzetnicima i poduzetnicama. Radujemo se da ispratimo implementaciju njihovih poslovnih ideja i vidimo dalje uspjehe. Priliku da učestvuju u ovom projektu imali su selektivno odabrani učesnici, BiH poduzetnici, menadžeri, vlasnici srednjih i malih preduzeća, ali i studenti završnih godina fakulteta koji imaju ideju za pokretanje svog biznisa. Ja sam izuzetno zahvalna što sam dio ovoga projekta s obzirom da sve mlade ljude koji žele da uspiju u biznisu ili žele da dograde već postojeći biznis, ovo je jedna perfektna prilika. Ovo mi je samo dodatna nadogradnja, znači dodatni plus za mene i za moje dosadašnje znanje i iskustvo, tako da sam se mu jako dobro. Zajedno sa ovogodišnjim program Lider, koji je organizovan već 3. godinu u Bosni i Hercegovini, do sada je završilo 68 učesnika.